Kažu, poginuti je čovjek. A kaže, šta je sa Resulullahom? Kaže, poginuti je brat. A šta je sa Resulullahom, pita? Kažu, poginuti je otac. A šta je sa Resulullahom, sallallahu alejhi ve sellem? Kažu, u tom je ugledala Resulullaha. Kad je ugledala Resulullaha, sallallahu alejhi ve sellem, zasuzili su joj oči i rekle, Boži poslaniče, poslije tebe zdravog, svaki musibet je mali. Sve što da me zadesi, kad si nam se ti živ i zdrav vratio, elhamdulillah, ništa ja ne marim za ovo drugo što me zadesilo. 4 najbližih braća ona izgubila. Izgubila oca, izgubila sina, izgubila brata, izgubila supruga. I ni jednom ona ne počinje da plače, da kuka, da vrišti, nego pita šta je sa Resulullahom sallallahu alejhi ve sellem. Braćo, samo da vam kažem, to sam zaboravio da vam kažem. Ne možete zavoljeti Allaha subhanahu wa ta'ala. Odnosno, ne možemo zavoljeti Allaha subhanahu wa ta'ala osim ako uspijemo da naučimo kako da volimo Resulullaha sallallahu alejhi ve sellem. Ko ne zavoli Resulullaha ne može voljeti Allaha subhanahu wa ta'ala. Nemoguće. Put do ljubavi Allaha subhanahu wa ta'ala jeste da se zavoli Resulullah sallallahu alejhi ve sellem. A da bi se zavolio, mi smo govorili šta trebamo činiti. Prije svega da se upoznamo, čitamo biografije raznih tamo nekakvih dunjalučara. Nemamo vakta da pročitamo biografiju Resulullaha. Kako je izgledao, kako se ponašao, kakve je iskušenje u životu imao, kako se ponašao kao suprug, kako se ponašao kao otac, kako se ponašao kao brat, kao drug, kako se ponašao kao predsjednik države, kako se ponašao kao borac na Božjem putu. Ljepota, braćo, to je, tako reći, savršenstvo, maksimum do koga čovjek može da dođe. I to je ono što mi treba da učimo, to je ono što mi treba s čime treba da se upoznajemo. Odatle treba da crpimo svoje ponašanje i svoj ahlak. On treba da nam je uzor i jedino nam on može biti uzor, braćo. I ove ilahije kada učimo, braćo, kada govorimo o ovoj ljubavi, ja bih vas molio i želim i molim Allaha da nam to udahne u srcima našim i u umovima našim. Ovo su izuzetno ozbiljne teme, braćo, mi ih često puta shvatamo dosta površno. Osnova svega, braćo, islamu je od ljubavi. Ako se stvori, obezbedi ljubav u srcu nekog roba prema Allahu, i ljubav prema islamu, i ljubav prema robovanju Allahu subhanahu wa ta'ala, braćo, taj čovjek je obezbedio sebi, ako Bog da, ono što je trebao da obezbedi. To je početna linija, to je suština islama je ljubav. Ljubav, prema svemu ljubav, milost prema svemu, srdžba, ljutnja, kazna, to je samo za one koji ne poštuju zakon. To je za izuzetke, za delikvente, za razumne Božje robove, ljubav. I sve je sazdano na ljubavi, braćo. Odnos naš sa Allahom na ljubavi, sa Resulullahom na ljubavi. Najveći stepeni dženecki na osnovu ljubavi naše prema Allahu subhanahu wa ta'ala i Resulullahu sallallahu alejhi ve sellem. Ali ako imate ljubav, braćo, mora da imaju djela. Djela su rezultate ljubavi. Djela su argumente ljubavi. Zato pripazimo dobro na svoje djela i potrudimo se da ih imademo što više. Onakvih kakva Allah voli da vidi od nas djela i postupke naše. Molim Allah subhanahu wa ta'ala da nas uputi na pravi put i da nas ojača u robovanju njemu jednom jedinom, da nam omili ono s čime on zadovoljan, a da nam učini mrskim sve ono s čime on je zadovoljan. Da proučimo još dovu, ako se slažete. Amin. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina wa habibina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma rabbana lakal hamdu ala kulli ni'matin an'amta biha alayna. اللهم إنا نسألك الخير كله نعوذ بك من الشر كله اللهم اهدنا هداية لا ضلال بعدها اللهم طهر قلوبنا من النفاق والرياء والكذب اللهم طهر قلوبنا من الأخلاق المذمومة كلها وزين قلوبنا بالصفات المحمودة كلها اللهم املأ قلوبنا إيمانا بك ويقينا ومحبة لك ولنبيك مصطفى صلى الله عليه وسلم ولعبادك الصالحين وللأعمال الصالحة التي تقربنا إلى حبك يا أرحم الراحمين اللهم إنا ظلمنا أنفسنا ظلما كثيرا فإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين اللهم عاملنا بلطفك وكرمك وجودك ولا تعاملنا بأعمالنا ولا بما فعلناه سفها وضعفا منا استر عوراتنا آمر روعاتنا اهدنا إلى ما فيه مرضاتك يا رب العالمين اللهم اغفر لنا ذنوبنا كلها أجمعين حبب إلينا الإسلام والإيمان والإحسان كره إلينا الكفر والفسوق والعصيان واجعلنا من عبادك راشدين اللهم اجعلنا في صحبة النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا مولانا رب العالمين اللهم صل وسلم وبارك وأنعم على سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين الفاتحة. Allah podari svaki hajr da vas sačuva svakoga zla na dunjalu i na ahiretu.